Praznik Vavedenje Presvete Bogorodice slava je manastira Nova Pavlica. Uoči praznika služeno je večernje bogosluženje, a na praznik sveta liturgija. Draga braće i sestre, evo danas nalazimo se u jednom srednjovekovnom hramu, u hramu koji su podigli naši preci, potomci velikih srpskih vladara i sinovi Musići, Stefan i Lazar. Ovaj hram podigoše braća Musići uz blagoslov svoje majke Dragane i posvetiše ga svetom Vavedenju Presvete Bogorodice. Danas je taj veliki praznik, veliki ne samo po ovom hramu, nego veliki za spasenje naše. Kada je prvi čovek, Adam, zgrešio i pao u greh, kada se odvojio od Boga, izgubio je zajednicu sa Bogom. Novi Adam, koji je uspostavio savez sa Bogom, je Sin Božiji, Gospod Isus Hristos. Da bi došao na zemlju Sin Božiji, potrebno je da neko u sebi sazida veliki duhovni hram. Svako od nas, draga braćo i sestre, u sebi, u srcu svom, gradi i zida hram Duha Svetoga. To čini sa svojim dobrim delima, a sa svojim lošim delima neprestano ruši taj hram u sebi. Marija, mala devojčica, je od rođenja svog zidala taj hram u sebi i toliko ga je nazidala da je uspela da rodi Sina Božijeg. Joakim i Ana su primjer u Svetom pismu od mnogih primjera kada roditelji nisu imali dece i molili su do svoje starosti Boga da dobiju dete. I kada su dobili, obećali su da će prineti i privesti svoju ćerku Mariju Bogu. I to su i učinili. Kada je Marija imala 3 godine samo, doveli su joj u Jerusalimski hram i ostavili tamo u duhovno vaspitavanje. I ostavili su je da postane crkvena i da postane sveta. To je pravi primjer za narod u celom hrišćanskom svetu. Kao što su Joakim i Ana doveli svoje dete u hram, tako i mi, pravoslavni hrišćani, treba da dovodimo svoju decu u hram i da je posvećujemo Bogu. To je pravi primjer, jer kako mi vaspitavamo svoju decu, tako će naša deca vaspitavati svoju. Ne vredi nam da govorimo šta su radili naši dedovi, pradedovi, naši preci, već treba mi da se ugledamo na starozavetne i novozavetne oce, na priče i pouke iz Svetog pisma. Praznik Vavedenja Presvete Bogorodice nas uči i da mi privedemo svoju decu i svoju porodicu crkvi. Jer jedino tako ima spasa i nama kao hrišćanima, i nama kao Srbima, i nama kao nacionalistima, i kao pravoslavcima, i kao bilo kakvoj zajednici. Jer bez Boga nema nam spasenja. Želim da vas pozovem da češće dolazite u ovu veliku svetinju, ne samo na današnji dan, nego svake nedelje, svakog praznika. Jer za mene kao sveštenika ovde, poražavajuće je kada dođem i kada nema nikoga na svetoj liturgiji. Zato vas molim, dođite na službu Bogu, dođite u našu zajednicu, da zajedno ovde zajedničarimo i da prinosimo darove ovozemaljske Bogu u večnost. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Domaćin manastirske slave bio je Boris Čolović, poreklom iz Čolovića iznad Pavlice, inače predsednik zavičajnog društva Stara Pavlica u Kraljevu. Značaj manastirske slave smo danas pokazali time što je kompletna moja porodica iz Kraljeva došla na slavu i na proslavu slave i ujedno i veći deo zavičajnog društva Stare Pavlice je došao danas iz Kraljeva ovom priliku. A šta biste poručili ostalima vernicima u našem kraju? Eto, vi ste došli iz Kraljeva, a šta njima da poručimo? Pa, samo da slede naš primjer. Ništa nešto posebno. Znači, narod treba da se
bukvalno okuplja na ovakvim dešavanjima da bismo opstali kao narod. Jer ovo je jedan od prvih koraka na putu od 1000 km. Moramo da napravimo prvi korak, a to je dolazak na slavu, da se, ono što kažu, obožimo, složimo i umnožimo. To nam je jedina nada za spasenje. I da se ne zaboravi svoj zavičaj. I da se ne zaboravi svoj zavičaj koji mi već i tekako i poštujemo i cenimo. I prošli vikend smo dolazili ovde na uređenju kompleksa oko manastira Nove Pavlice. Mislim da ovaj narod odavde treba da nama bude podrška, a ne mi njima. I da zajedno sredimo manastir, jer to će definitivno promeniti ovaj kraj. Na bolje.